Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je istinski opredijeljeno ka zadovoljavanju pravde za sve žrtve seksualnog nasilja u proteklom ratu. Konkretno, Tužilaštvo BiH je procesuiralo i dalje procesuira razne oblike seksualnog nasilja koji su povezani sa ratom u BiH. Tužilaštvo BiH je u dosadašnjem radu podiglo optužnice u 36 predmeta ratnih zločina protiv 45 lica koji obuhvataju neku vrstu seksualnog nasilja, koji su pravnosnažno okončani pred sudom BiH. Od tog broja 33 optužena lica su osuđena, dok je 12 lica pravnosnažno oslobođeno. Ovi rezultati tužilaštva BiH i suda BiH na predmetima seksualnog nasilja u ratu pokazuju da je učinjen značajan napredak u procesuiranju ovih zločina. Također, ostvaren je i mjerljiv napredak u osiguranju mjera zaštite za žrtve i svjedoke u predmetima seksualnog nasilja, imajući u vidu da većina žrtava i svjedoka seksualnog nasilja spadaju u kategoriju osjetljivih i ugroženih svjedoka koji su istinski traumatizirani ovim krivičnim djelima. Trenutno se po optužnicama tužilaštva BiH u 17 predmeta vodi krivični postupak pred sudom BiH, dok se istraga vodi u 108 predmeta ratnih zločina u vezi seksualnog nasilja. Međutim, potrebno je istaći da je tužilaštvo i dalje suočeno sa velikim brojem vrlo složenih neriješenih predmeta ratnih zločina u vezi sa seksualnim nasiljem. Problemi u rješavanju predmeta ratnih zločina obuhvataju nedostupnost osumnjičenih, probleme u prikupljanju dokaza, otežano identifikovanje i pristupanje svjedocima i osiguranje njihovog svjedočenja. U proteklom periodu postignuto je značajno povećanje tužilačkih kapaciteta, te je povećan broj tužilaca koji radi na predmetima ratnih zločina za 18. Tako da na rješavanju predmeta ratnih zločina trenutno radi 37 tužilaca. Podsjećamo da je u novembru 2013. godine imenovano 13 novih tužilaca, a u martu 2014. godine po IPA projektu imenovano je još 5 novih tužilaca. Procesuiranje predmeta ratnih zločina bit će unaprijeđeno i kroz primjenu protokola o saradnji sa tužilaštvima u regionu, prvenstveno sa tužilaštvima Republike Srbije i Republike Hrvatske, imajući u vidu određeni broj nedostupnih osumnjičenih koji se nalazi u ovim državama. Svi preduzeti koraci omogućit će efikasnije rješavanje neriješenih predmeta ratnih zločina, uključujući i predmete seksualnog nasilja u skladu sa državnom strategijom za rad na predmetima ratnih zločina. Dosadašnji rezultati u provođenju državne strategije za rad na predmetima ratnih zločina ukazuju na poboljšano rješavanje slučajeva seksualnog nasilja kroz osiguravanje da teret bude podijeljen između tužilaštva BiH i suda BiH i pravosuđa na entitetskom nivou, pa su tako 44 manje složena predmeta seksualnog nasilja prenesena na entitetsko pravosuđe. Podsjećamo da prema kriterijima za ocjenu složenosti predmeta i strategije, predmeti koji uključuju teže oblike seksualnog nasilja, višestruka i sistematska silovanja, formiranje zatočeničkih centara sa ciljem seksualnog ropstva predstavljaju prioritete u radu tužilaca za ratne zločine u tužiteljstvu BiH. Na kraju, iskoristila bih priliku da iskažem da tužilaštvo BiH istinski cijeni napore misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, koja kontinuirano prati sudske postupke u predmetima ratnih zločina, analizira sudsku i tužilačku praksu u skladu sa međunarodnim standardima za ljudska prava. Rezultati praćenja suđenja, pravne analize, zaključci i preporuke OSCE-a pretočeni su u niz korisnih i aktuelnih izvještaja koje je do sada objavio OSCE. Izvještaje misije OSCE-a smatramo podrškom našem radu koji su usmjereni zajedničkom cilju, a to je borba protiv nekažnjivosti zločina seksualnog nasilja počinjenog u ratu. Stoga pozdravljamo objavljivanje ovog izvještaja koji će objektivno ukazati na postignuti napredak u predmetima ratnih zločina, kao i na problematična područja koja trebamo razmotriti i ispraviti u cilju postizanja pravičnijeg i efikasnijeg procesuiranja predmeta ratnih zločina, a posebno predmeta koji obuhvataju seksualno nasilje.